drugačija radioveza. Dobar dan, 11. sat i 10 minuta počinje drugačija radioveza Antene. U novinarstvu, kao i u svakom drugom zanatu, postoje pravila koja treba poštovati. Kodeksom je zabranjeno novinarima da vode para istrage, da sude posredstvo medija, da ne poštuju predpostavku nevinosti pa i da komentarišu nepravosnažne sudske presude. Antena im je bukvalno vjernik tih pravila, razumijemo koliko su važna i zbog čega su važna. Svaki naš novinar drži se, Maksime, to što možemo ljudima da uništavamo živote, ne znači da to treba i da radimo. Izgleda, međutim, da od svakog pravila postoji izuzetak. Presuda Višeg suda u Podgorici, da se ubici supruge ne izrekne kazna za svire po ubijstvo s predumišljajem, nego kazna za nasilje u porodici je do te mjere šokantna i po našoj procjeni opasna po pravo, po pravdu i po društvo da smo dajući prednost na čelu ljudskosti danas u drugačije veze odlučili da se bavimo i tim slučajima. Moja gošća danas na je Tanja Pavićević, građanska aktivistkinja, ali i vrhunska iskusna novinarka. I na početku pozdrav i zahvalnost za odvojeno vrijeme za Andenovem. E, Tanja, pitanje za tebe i nećemo na, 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 na vi, ne bi nam išlo, dakle, sigurno. E, pitanje mada znam da, da sad djeluje sugestivno poslije ovog mog uvoda, jesi li saglasna da ovo zaista zaslužuje da čovjek zaboravi za, na, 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 čelu da novinari nemaju pravo da komentarišu nepravosnažnu sudsku presudu, a ova od 12 godina zatvora za nasilje u porodici je prostepena, dakle nepravosnažna, i da se vođeni načelom ljudskosti i svim ovim opasnostima koju takva presuda, njena poruka društvu nosi, da nas bavimo i njome, kaže mi njome, jer imamo još nekoliko zapravo srodnih tema, ne toliko strašnih, ali dovoljno strašnih da nam, da nam budu predmet razgovora danas. Ovako, prvo, dobar dan, veliki pozdrav tebi, svim slušalcima. Apsolutno sam saglasna u ovom dijelu. Ova odluka se mora komentarisati i mora biti u fokusu javnosti, jer fakat je da pravo često nije u saglasnosti sa pravdom. Međutim, u ovom slučaju ovdje nije samo riječ da se pravo i pravda ne podudaraju. Ovdje je riječ o tome da je ovo kršenje ne samo pravde, nego zdrave logike i zdravih osnova života. Ova odluka mora biti komentarisana iz razloga što njome se daju prilično jasne smjernice u kom smjeru idu ljudska prava, u kom smjeru idu prava žena. Jer čovjek je dobio 12 godina za ubistvo, 12 godina zatvora za ubistvo svoje supruge. To je Andrej Nikolidis napisao u svojoj kolumni sjajno, kaže da je ubio tuđu ženu, dobio bi vjerovatno 40 godina, pošto je ubio svoju dobio 12. Šta se još poručuje ovom presudom? Jer je dakle, prekvalifikovano On nije osuđen za ubistvo, nego za nasilje U porodici U porog... I jedna druga stvar se time pokazuje A to je da je supruga vlasništvo svoga supruga jer njemu to što je ona bila njemu supruga je olakšavajuća okolnost. Mi se vraćamo u robovlasničko doba gdje žena više nema pravo na sobstveni život, na sobstveno dostojanstvo, na sobstveni dignitet. Potpuno je nebitno kojem etnicitetu pripada žrtva. Potpuno je nebitno. ovdje je prije svega riječ o jednom ljudskom biću koje je godinama bilo zlostavljano, to nije samo toga dana. To nije nasilje u porodici, to je jedna vrsta robovlasništva. On je polagao njenim životom kao svojom svojinom. I viši sud je samo potvrdio da je to stanje u redu, da je ona bila njegovo vlasništvo i da je on mogao to da radi jer je to njegova žena. To je suprotno svim mogućim konvencijama, svim mogućim deklaracijama koje govore o pravu čovjeka, suprotno svemu. Jer njemu je olakšavajuća okolnost to što mu je supruga i to što je on nju zlostavljao, a nije htio da je ubije. Odakle ljudskom biću pravo da maltretira drugo biće. Potpuno je nebitno u kojim su oni relacijama. Skandalozna je i šokantna je odluka, međutim, ova odluka ukazuje da smo mi kao društvo na potpuno pogrešnoj strani Mi nemamo državnu strategiju koja se bavi pravima žena, borbom protiv mizoginije, borbu protiv selektivnih abortusa. Mi nemamo strategiju. Ova država, nažalost, to je novi trend, ne da nije zainteresovana za prava žena, nego prava žena polako nestaju. A... Samo jedna mala digresija, zapravo je previše važno da bih to smio da označavam kao digresiju. Rekli si u jednom momentu da nacionalna pripadnost žrtve nije bitno. Čuli smo jučer na protestu ispred Višeg suda Fanu Deliju koja je ipak vrlo eksplicitno rekla da u Crnoj Gori izgleda životi Roma jer žrtve je Romkinja manje vrijede za crnogorsko pravosuđe. M može li to biti? A oh, očigledno... Ja, ja ne, mislim, ne, ne da, da ja sam Marsala, od... Ne, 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 ne ti si tu u pravu. Ja sam ovo namjerno rekao da nije... Ponekad si mije... stvarno teško te pomiriti da, da, da razmišljaš na tu temu. Uh, ja odbijam da je gledam po etnicitetu. Ja je gledam kao ljudsko biće. Fana Delija nije pogriješila jer imamo i slučaj prošlogodišnjeg femicida. Šejla koja je ubijena, također je pripadnica istog naroda, također ovo društvo nije odreagovalo na ispravan način. Mi imamo u svim međunarodnim izvještajima prinudne brakove. I onda se pozivaju na običajno pravo Roma. Nema običajnog prava. Neke stvari se moraju ispraviti i vratiti dostojanstvo ljudima. Nažalost, Crna Gora ne da se ne trudi da zaštiti dostojanstvo ljudima, nego na ovaj način potvrđuje da je jedna osoba u porodici u vlasništu nekoga drugog apsolutno nedopustivo a, da vam kažem da kad se radi nacionalna strategija ona će se raditi apsolutno za sve s tim što na određene populacije treba obratiti više pažnje i tu biti mnogo čvršći radi nepostojanja postojanje obrazovanja, osvješćenosti i tako dalje, ali ovo važi za sve ovo je samo jedan primjer, jer ako ova presuda prođe na ovaj način pa to je svim nasilnicima na izvolte to će onda samo da se preliva. Kao što se dobro preliva, kao virus, tako se preliva i zlo. A Crnu Goru je zahvatilo zlo već tri godine. I ono samo ključa i samo se povećava i mi smo iz dana u dan iznova iznenađeni i šokirani. Šta se dešava? Ovo je samo talas, jedna linija koja ide u sinkronicitetu. Šta je generator? Je A, diskurs, zla, šta je diskurs, koji, koji je... Diskurs koji, su, koji je unijela Srpska pravoslavna crkva, a naime o čemu se radi pogledajte, ja moram krenuti od ovoga a, pogledaj recimo a, na koji način funkcioniš u stvari u Srbiji gdje je Srpska pravoslavna crkva, evo da nispadne samo da stavljam njih u prvi plan, ja ću dati recimo tri slike. Jedna je slika početkom 90-ih kad je Patriarh Pavle rekao da je potpuno u redu ošamariti ženu kad ona nešto zgriješi. Druga slika mi je neki imam koji je u Bosni nedavno izjavio, odnosno dao intervju kako tući ženu da se modrice ne vide. A treća slika mi je Porfirije koji je ne znam sad, koji je bio vremenski period pošto se protivio rodno-senzitivnim jeziku žene su reagovali u Srbiji i on ih je nazvao uh, bedom i jadnicama uh, crkvenim organizacijama smetaju žene i strašno se bore za ukidanje prava žena zašto je to tako ja nemam odgovor to je pitanje za njih ali je fakat da oni ženu posmatraju kao onu koja će da rađa koja će da bude u kući i koja jeste vlasništvo svoga muža glave kuće uh, I na tome rade vrlo intenzivno Svi oni, SPC naročito Ja ću opet da se vratim na period Litija Koji neki nazvaše emancipatorskim pokretom Ta emancipacija je donijela Mimere, koji su bili svi botovi Srpske pravoslavne crkve I koji su se prije svega bavili Kvalifikacijama rada a, žena koji su jav, na javnoj sceni, koji su u politici. To je bilo čeranje žena. Meni je bilo interesantno za vrijeme, upravo u tom periodu i za vrijeme Litija i nakon a, izbora 30. avgusta da se organizacije koje se bave ljudskim pravima u Crnoj Gori time nisu bavili. Prvi put su se čuli kada u parlamentu smo dobili mnogo manje poslanica nego ranije, to je istorijski najmanji broj, onda su reagovali. E, jako je neobično da se, da se reaguje na rezultat jednog procesa, a ne na sam proces. Jer čitav proces je vodio ka tome. Nisu slučajno pravljene seksističke i mizogene kritike i karikature na račun žena koji su u javnom životu. To je urađeno namjerno da se žena makne sa javne sene. Ili opet, ajde se vratim na Srbiju jer nju gledam kao model čemu ide Crna Gora, odnosno ka čemu se teži da se povede Crna Gora. Spoljna politika Srbije je unutrašnja politika Crna Gora. Tako je. A ono što vidite u Srbiji, recimo kad, kad pogledaš njihov parlament i poslanice, tamo nisu dovedene žene koje pripadaju akademskoj zajednici, nisu dovedene žene koje su dobri oratori, koji su umni mislioci, dovedene su žene koje su starlete, koje nemaju obrazovanja, one imaju silikone, one imaju bit, botokse. Potpuno se, to je namjerno urađeno. Ne dovede se te žene a, da bi one nešto pametno rekle. One se dovode da se fingira demokratija, jer sve je fingiranje demokratije, očigledno, i političke igre. One se dovede da se pokaže, evo imamo žene. E sad, to što su te žene fikusi, što nisu u stanju da izgovore smislenu rečenicu, autokratskom, autoritarnom sistemu to odgovara. Jer žena se svodi na mjeru koja odgovara Srpskoj pravoslavnoj crkvi, a to je rađajte se i dijelite se. Ili da vas na popisu bude više. Kao konačan cilj, Tako je. da dođe popis, da se pokaže da je populacijona politika urodila plodom. Tako je, tako je. Srpska pravoslavna crkva kao trojanski konj u Crnoj Gori je uradila ono što nisu bili u stanju da urade Miloševićevi rezervisti. Dala si mi opet uh, šlagvort za nešto. Dakle, vratit ćemo se kasnije na društvene mreže, jer mi se čini zaista da su one nesporno ključni generator zla, ali ne i inspirator. Međutim, uh, Ni tradicionalni mediji, čini mi se, nijesu toliko više imuni na mizoginijske sadržaje, kao što bi se moglo zaključiti, prije svega zbog uh, hiperprodukcije takvih sadržaja na mrežama, pa onda možda nekome i promakne. Ali uh, imamo jednog, da mu ne pominjem ime, nije prosto vrijedno, ni ove emisije, ni, ni našeg društva, uh, međunarodno nagrađivanog polupismenog kolumnistu koji je na tone mizoginih sadržaja proizvodio u svojim kolumnama. Nije primijetio, ako mi je promaklo moja greška, ali valjda bih primijetio da su te organizacije odavde koje su se bavile i koje se sad bave zaštitom prava žena na te tekstove i kad slova Progovorila ili napisala? Pa o tome se radi, to je ta hipokrizija. Zato što sve ovo je bio proces da bi se društvo svelo na to da više nema kritičke misli, da više nema a, borbe za dostojanstvo, ugled i prava ljudi. Normalizovane su nenormalnosti. Ovo je bio proces koji je trajao tri godine. Darko, jesi li primijetio nestankom Drita Nabazović iz, iz izvršne vlasti kako se umirila scena javna sena. Mislim, on i dalje čuda čini svuda gdje se nađe, ali na svu sreću potpuno je nebitan, pa će se nalaziti sve manje i bit će svede na svoju pravu mjeru. Ali e, mi smo dobili cirkusanta i dobili smo još propratne cirkusante koji su trebali da je proizvedu, da ovo društvo... Izvini, na, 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 na ročištu Ulcinju termin za koji ja stvarno do sad nijesam čuvao, ali je lako sadljiv. O cirkusio sam sudnicu ili šta. Jeste. O državu, I čitavu pa javnu, javnu cenu I čitavu državu, apsolutno Ali to je bio i njegov suštinski zadatak Nije bio samo njegov zadatak Povučićevoj agendi ABCD Da idemo prvo da preuzmemo Instituciju po instituciju Da preuzmemo grad po grad Da u okviru Crne Gore pravimo sao Onom linijom Pljevlja, Nikšić, Dolje do Herceg-Novog Nije samo to, nije njegov, na agendi bilo samo Ni temeljni ugovor i predaja Grobalja sa kostima naših predaka Drugoj državi, nije ni to njegov primarni zadatak bio je upravo normalizovanje svih mogućih nenormalnosti. Kad razvoriš društvo, društvo nema snagu da se brani. Apsolutno. I oni su to skoro uspjeli za ove tri godine, skoro uspjeli, jer to je, bili, je li iko prošao, a da ga nisu blatom gađali? Je li iko prošao za ove tri godine? Svaka osoba koja je izašla kritično da misli i da javno kaže to što misli, apsolutno je svako etiketiran i napadnut kao ekstremista, kao ne znam, desničar, kao neprijatelj, kao izdajni, kao plaćeni, kao milogorac, branioc kokaina. E, ali ta strategija postoji već 25 godina najmanje, posljednje tri doživjela eskalaciju jer je razobručena, potpuno nije bilo više nikoga da se suprotstavi, pa su mogli da rade šta im je čif, pa im se nije mnogo ranije, ne ranije suprotstavljalo. Da, ali posljednje tri godine, znači oni su imali potporu medija, svi mediji u Crnoj Gori, evo liše jedne televizije, dvije u vlasništu sv tajkuna iz Srbije svatate uh, ono što je Vučić uradio u Srbiji identično stvari pokušao i u Crnoj Gori i dobrim dijelom je uspio nije samo ubacivanje Dritana Abazovića mediji i srpska pravoslavna crkva odradili su ključnu stvar a svi srpski mediji sa na, regionalnom pokrivenošću imaju realitije Jovana Jeremić pa imali smo bitku za Nikšić Maltene su svi prečutali. Gdje su sve te velike NVO, gdje su ti borci za ljudska prava, gdje su državne institucije, gdje su ombudsmani. Niko na to nije reagovao. Apsolutno glavni cilj države Srbije da se bavi unutrašnjim stvarima države Crne Gore odnosno da je pretvaraju u svoj srpski svet. Sad si mi opet si, stalo mi daš što je dobro za razgovor, pomenula si, sad, sad više nema dvije televizije, ima samo jedna, sad je jedna, jedna, televizija da, da. od juče. Na te televizije je došao čovjek koji je na, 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 na portalu za koji ja do tada nisam čuo, objavio, dakle samo uzimam svoj primjer, zaista ne zato što me pogodi, jer to tolika budalaština je, da bi, da, bi, da bi samo takav lik mogao da... Ali ovo je sad fenomen. Takav čovjek dolazi na čelo ovaj, uh, jednog javnog servisa i to ne bilo kog lokalnog, nego javnog servisa glavnog grada. Lik je bio toliko glup da objavi kako sam ja uh, kao vlasnik nikad privatizovanog ženskog rukometnog kluba, znači utakmicu nije sam odišao 20 godina, uh, dobio 18,3 miliona eura, ovaj, ne znam kako. Ali, ovo mi je samo uvod. Ja sam tog lika vidio na, a, u, u, nekom prilogu na dnevniku javnog servisa dva, tri dana nakon toga sa predstavnicima delegacije Evropske komisije u Crnoj Gori. Mislim da je čak i popa bila. Tom liku je dat novac da, da unapređuje medijsku scenu. Ja ću reći samo jednu stvar. Možeš misliti to ludilo. A suština je da kad nastupe ružna vremena, kao što je bilo 90. godina, u prvi plan izlaze ružni ljudi. Ne govorimo o spolješnjosti, govorimo o potpuno drugim stvarima. Ista stvar se u Crnoj Gori desilo zove tri godine. A novi glavni odgovorni televizije gradske, što je meni nevjerovatno, je čovjek koji nikad nije radi u TV mediju. Mi smo fenomen da ljudi Mislim da mu je politički ponuđeno Da bude na čelu AMBA Ili na čelu MUPA Ili Ministarstvo pravde Sigurno bi prihvatio kao što prihvata i ovo Nije novinarstvo u svim To znamo ti ja Novinarstvo nije u sve medijima isti Informacija, informacija i pravila Pogotovo etička su ista, standardi Ali to su različita pakovanja medija Neko ko nikakve dodirne tačke nema Sa TV medijem preuzima glavnu palicu To govori o beskrupuloznosti čovjeka On može sve. Drugim riječima on ne zna ništa i zato što ne zna ništa, to ga ne spriječava da on prihvati sve što je lukrativno. Ne, uprkos tome ili baš zato biva izazna? Baš zato jer će to da bude, ne, ne, ja sad govorim hmm. o a, moralnom kodu i skrupulama osobe koja je u stanju da prihvati posao koji ne umije da radi i nije jedini za ove tri godine je puno na površinu izašlo ljudi koji su ušli u profesije sa kojim oni nemaju ništa, ali su ušli iz lukrativnih razloga i to će jako dobro da naplaćuju dok su na toj poziciji, ne razmišljajući šta će biti sjutra, I da u jednom momentu stvari moraju da se vraćaju na normalu, da standardi moraju da se vraćaju, oni ne razmišljaju jer interes je interes. Ne razmišljaju kako će sjutra svojoj djeci ili samima sebi da priznaju koje su nečasne uloge vršili i radi iz kojih razloga? A razlog, razlog je bio interes. Najružniji mogući razlog koji neko može da ponudi za neku vrstu napredovanja, prelaska ili bilo kojeg posla. Možeš li ti uopšte, Tanja, da domisliš motiv sudije, da mu ne pominjem ime, mada je zaslužio da bude pomenut, da prekvalifikuje krivično dijelo ubistva počinjeno tako da su četiri strane jedva bile dovoljne da opišu povrede te nesrećne žene, nanošene satima pred troje maloljetne djece, i da sudija to krivično dijelo prekvalifikuje od ubistva u nasilje, u porodici, jer navodno završni udarac nije nanešen s namjerom da ubije. Ja motiv ne mogu da razumijem, ali shvatam da je tu ženu prvi put ubio, nažalost, njen muž, a drugi put ovaj sudija. S tim što je ovo drugo dodatno poniženje, dodatno, jer uh, u konkretnom slučaju uh, nije samo ova žena žrtva, nego i to nerođeno dijete. On je dvostruki ubica, plus još troje djece koje su to posmatrali. Svi su apsolutno žrtve, to nije porodično nasilje, To apsolutno nije porodično nasilje, to je zlostavljanje, to je, mislim, šta znači to, da li su vjenčani nisu vjenčani, potpuno je nebitno. On se očigledno ponašao prema ženi kao i prema toj djeci, kao prema roblju, kao prema svojoj svojini. Sudija, ja ne znam njegove motive i niku zdravomisleći ne može da razumije te motive, niti da ih opravda, ali to što je uradio jednako je strašno kao ovo što je uradio njen potpuno nebitno vjenčani ili nevinčani suprk. Pog pa, uh, po tradicionalnom moralnom kodu. Ja mislim da sam neđe porastao u, u, u jednoj maloj sredini koja je živjela po tom kodu i u vrijeme kada, kada još nije bilo društvenih mreža i, i nije bilo ovakvog ponašanja. Dakle, muškarac koji bi se tako ponio prema ženi, on jednostavno nije ubrajan u ljude. Vidimo kakva je institucionalna presuda za takvo ponašanje makar prostepeno. Imamo li po tvom osjećaju dovoljno jaku i široku moralnu osudu ne samo takve izvjerstava, jer ovo je stvarno raritet na ovaj način oduzeti život ljudskom biću, mislim, to, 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 to je nepoimljivo, nego uopšte nasilja ženama. A, uh mi uh, s liko društvu postali naviknuti na nenormalnost očigledno te vrste. očigledno zato što znači evo mi se iz godine u godinu suočavamo sa ubistvima žena uh, država nije ponudila nikakvu strategiju nikakve mehanizme ne mogu ove stvari ne može da se gasi požar od slučaja do slučaja društvo time pokazuje da je potpuno nepripremljeno. Nego za ovo treba društvo da odreaguje sa mjerama koje će da se sprovode od početka do kraja, da se napravi akcioni plan, da se edukuju ljudi, da se radi sa ljudima, da se rade sa svim populacijama. Za ovo je potreban institucionalni odgovor, ali odgovor koji je jednogodišnji, petogodišnji, desetogodišnji. Ovo je veliki problem. Ovo društvo nije spremno, evo opet da se vratimo, Uh, za vrijeme Litija imali smo djecu bebe u prvim redovima. To je bila zloupotreba djece. Niko nije reagovao. Imali smo sve one mimere koji su radili za Srpsku pravoslavnu crkvu, koji su pravili stravične seksističke karikature, komentare. To je bilo uh, pokušaj razaranja dostojanstva ženskih osoba na javnoj sceni. Niko nije reagovao ovo što se sad dešava, nadam se, nije svako zlo za zlo, da ovo užasna ova situacija i ovo zlo može da bude početak, da krenemo u nešto koje nekoj vrsti ozdravljenja. Ja se nadam s tim što nemam pravo da budem optimista. Jer za ove tri ili četiri godine, ako zbrojimo kako je krenula promjena kolektivne hemije i kako su počeli da nas uče novim vrijednostima oslobodioci, gdje je ženi mjesto u kuhinji, Da ona kuva, da rađa, da brine o familiji, a muškarac da bude glava kuće. Kako je krenulo, ne piše se dobro. Ali kažem, možda kad se dese ove jezive stvari, jer sam vidjela reakcije od društvenih mreža, medija, svi su reagovali. Naravno, empatično i jako burno. Jer je prevelika sramota da bi mogla da se oćuti. Uh, ja nisam na društvenim mrežama, dođi ponešto od toga do mene, ali To zapanjujuće iskustvo, iako pokušavam da, da, da napravim ovakvi uvod zbog toga da ne bi ispalo pregrubo prema onima koji će se možda prepoznati u ovo što će reći, jer zaista um, jednostavno čini mi se inicijalno narazumijevanje po Kad se krene razgovor na ovakve teme, znam ljudi koji kažu, pa dobro čekaj, nije to baš sad proizvod novog doba i u staroj Crnoj gori i to je ta uvijek priča ovaj, u Crnoj gori Petrovića muž je imao pravo da udari ženu žena je prala noge mužu i tako dalje kad te stereotipe uzmete kao kompletnu stvar vi onda zaboravite suštinu da niđe na svijetu kao u toj Crnoj gori majka, sestra, žena nijesu bile poštovane i zaštićene. Njihova čast i dostojanstvo su bile svetinja prvo za muškarce iz njihove kuće, a onda logično i za sve druge muškarce. Možda je žena prala noge svom mužu, ali je taj muž, taj sin bio branič njene časti i dostojanstva na najviteški način. I mi taj moment preskočimo i sve sredemo na pranje nugi. A, uh, imamo putopise stranaca iz 19. vijeka koji kažu oni su bili fascinirani uh, kako crnogorska žena slobodno korača recimo ode u kotor na pjacu da proda stvari i onda se vraća maltene po noći uh, uh, nema straha da će se desiti nešto loše jer to nije bila praksa u Crnoj gori uh, tačno je da je Muškarac kao glava kuće ima tu sjajna knjiga tuđa večera. Sa mm -hmm. sam zaboravila autorku pri Zorka... nekih jeste pri nekih 25 Siti. godina, sjaj 20 godina, sjajna knjiga gdje je stara crnogorka od 102 godine sam cita čak nučila napamet kaže bio je dobar moj čovjek, tu kao me uh, samo kad bi mora, a neka drugi dokim rebra puču. To sam jednom pročitala i zapamtila, inače ne pamtim baš. Ovaj... Je to jedna grdna. Tako je, tako je. Uh, suština je da mi ne treba da uzimamo stereotipe koji se jesu dešavali i koji definitivno jesu prevaziđeni. Uh, kad hoće da se omalovaži patrijarhat taj u Crnoj Gori, onda se uzima ova priča kako su muškarci bili nasilni. Uvijek se preskače ova druga priča što su stranci primijetili i ostavili kroz svoje putopise da je crnogorska žena bila poštovana i zaštićena. U svakom slučaju mi smo danas došli u doba uh, kada žena u Crnoj gori ima sve manje prava i kada će se od nje opet očekivati da uzme taj lavor i da krene sa njim i to nije dirigovano iz nekog nacionalnog korpusa, nego opet iz Srpske pravoslavne crkve. Što Srpska pravoslavna crkva traži od Srba? Dijelite se i množite se. Što Srpska pravoslavna crkva traži od Srba? Vraćanje Kosova njima trebaju glave zato se priznaje porodica sa četiri, peti više djece ostale koje ne rađaju, one su jalove ove što su jedan ili dva to su bede zapadne jer su prihvatili zapadni model življenja pa planiraju porodicu a ne da štancuju nerazmišljujući čime će sutra da prehrane tu djecu nažalost Crna Gora a ja se nadam da će negdje pokazati otpor preuzela je a, diskurs, narativ i ponašanje koje diktira Srpska pravoslavna crkva u susjednoj nam državi. Imaš li ti utisak, to isto često, čini če mi se, možemo da dobijemo kao objašnjenje, da zapravo nasiljan ženama nije više nego što je ranije, bilo samo se sad o tome više i slobodnije priča? Pa, ne znam. To bismo teško bez, bez statistike, a nisam siguran uopšte da bismo i sa statistikom bili bliže istini. Ali, Neki nije više, ali ovo koliko je, do, koliko je više nego dovoljno čini. Pa ne znam. Strašno je važno da žene progovore. Sada evo recimo još uvijek je aktuelan sudski proces u Srbiji gdje se sudi čovjeku koji je pedagog, profesor, učitelj, koji je predator i seksualni napasnik i silovatelj. A pola Srbije na njegovoj strani. Mislim da ga je tužilo 18 djevojaka. A, I pola Srbije tvrde da sve one lažu, a da je on u pravu dokle pola Srbije staje na račun tih žena. Suština je da o ovim stvarima mora da se govori, jer tek kad krenemo da govorimo o stvarima i kad priznamo gdje je greška, bilo čija, individualna, kolektivna, možemo da pričamo o zdravljenju i strategiji do zdravljenja. Kako je bilo, ne znam, čini mi se, barem u javnom prostoru, ne čini mi se, tu sam sigurno u javnom prostoru, ovakvo nasilje nije bilo, ne pamtim, nekih 21-2 godine, evo pratim aktivno ova javnu scenu Crne Gore, nisam primijetila napad na žene kao što se dešavalo upravo tokom litija i nakon litija ili da pominjem, da pomenemo Draginju Vuksanović. To sam upravo planirao e... da, da, da ovaj, u nastavku pomenemo jer i tu je bilo reakcija, ali nisam siguran da je bilo sa svih adresa s kojih je trebalo da bude. Što mi je bilo zanimljivo, a, prošle nedelje je u emisiji gostovala Jasmina Nikčević, profesorica iz Nikšića. Ajde. I uh, saglasan. I ovaj, ispričala da ni sve odbornice u lokalnom parlamentu nijesu željele da stanu iza nekog teksta osude onih koji su na društvenim mrežama na, na, na zaista najneljudski način vrijeđali u to vrijeme trudnu poslanicu Vuković kuća. E, to je ono što su nama donijeli oslobodioci promjene, a to je lišavanje ljudi empatije, solidarnosti i osnovnih vrijednosti. Upravo su to donijeli. Ajde da se prisjetimo Crne Gore prije 10 godina ili prije 15 sa svim manjkavostima. Da se de desi takva neka stvar, reagovalo bi cijelo društvo. Ali vrlo su se strateški potrudili susjedna država, koja ide u ostvarenje svojih ciljeva, a to je stvaranje srpskog sveta ili da prevede ono što je Milošević zvao Velika Srbija, oni su u pokoravanje prvo krenuli medijskim putem. Time se mijenja kolektivna hemija, mijenjaju se vrijednosti. Uložili su velike pare jer su znali što im je cilj. Cilj je upravo normalizovati sve moguće nenormalnosti. Mi u kući zaista ne gledamo TV, ali na društvene mreže uhvatim dijelove realitija. Darko, Ljudi se javno biju. Oni se psuju, oni se biju. Uhvatila sam par segmenta, to sam pogledala. To se namjerno pušta da bi se normalizovalo nasilje. U autokratskim autoritarnim sistemima mali broj ljudi ili jedan kontrolišu sve, ali se svjesno proizvodi haos. Jer u tom haosu svako pokušava da pronađe put za sebe, da spasi sebe, okreću čovjeka samoma sebi, sebičnosti i apsolutno ukidaju potrebu da se pomogne drugome i da postoji solidarnost. Oni kreiraju haos. Kao što u Srbije kreiran haos, tako ga kreiraju i ovdje preko medija. Pročitao se neđe da se Željko Mitrović fali kako više ljudi gleda a, njegovu šta je za farma, zadruga, nebitno kako se Realiti. zove, ta reality neki koji se emituje na pinku. Dakle, više ljudi gleda a, te učesnike tog realitija dok spavaju, nego druge televizije u, u prime time. Ja sad onda, ako je to tačno, a ne isključujem da jeste, a šta to ti ljudi čekaju u tri, u četiri i po pol ponoća? Nije teško pretpostaviti koju aktivnost čekaju. I opet, šta je konačan zaključak? Ajde, Pretvorili smo se u vojere koji žele da dočekaju taj moment da se vidi žena kao seksualni objekat, Tako. da... Darko, a opet da se vratimo, jer ja stalno pravim paralelu ove četiri godine oslobodilaca sa početkom 90-ih. Početkom 90-ih su se pojavile televizije koje su oko 1-2 ujutro puštale upravo sadržaj tog tipa pornofilmove. Isto to se radi danas. Ista je matrica, samo što su alati drugačiji. Mm -hmm. Ali potpuno istam, ja ću da ispričam jednu drugu priču. Kao studentkinja uh, za fakultet radila sam intervju sa Rankom Radovićem predivnim Rankom Radovićem i kad sam prvi put došla kod njih u stan ja sam bila šokirana jer sam vidjela e, namještaja taman onoliko koliko je njima potrebno ništa viška od toga nikakav luksuz nikakav sjaj kasnije sam shvatila da je on svoj život oni Mirjana su uredili u skladu sa onim sejem e, soba kuma Savelića ono što sam primijetila bilo je televizor preko koga je bio milje <laughs> To sam vidjela prvi put, ali sad, pošto sam upoznavala čovjeka, nisam baš imala skoposti da pitam šta je to. E, to je vrijeme kad nema društvenih mreža interneta, nego se sve radi pješke. Tu smo se upoznali, pa sam za sedam dana došla da uradim u intervju. Onaj TV i dalje stajao sam i ljevom, ništa se promijenilo nije. Ni tu nisam mogla ništa da pitam. E treći put, kad sam donijela intervju na autorizaciju, on je otišao nešto do toaleta, Mirjana je bila pored mene. Ja sam pitala, a zašto vam je milje na TV-u? A ona je rekla, ja, draga Tanja, pa mi ne gledamo TV, mi čitamo knjige. U tom momentu ja imam 20 ili 21. Nikada prije toga nisam upoznala porodicu koja ne gleda TV. Naravno, bila sam fascinirana tom informacijom i od tog momenta primjenjujem u svom životu. Ja nemam milje preko TV-a, ali TV gledam samo odakad moram. A da se nadovežem, ja jednom pričam iz... Uh mogu se reći porodične intime, ali zapravo nije to nego jako poučno izuzetne porodice Radović. Dakle, sa Mirjanom sam joj intervju sa Rankom, na žalost, nekako se namjestilo da nikad ne uradim. Za one koji slučajno ne znaju Ranko Radović, genije arhitekture i jednokratko vrijeme ministar ekologije koji, na biciklu, koji, u je u koji je na biciklu dolazio je koji na biciklu dolazio do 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 svog posla u vladi Crne Gore. Ja e, dakle a, početak 90-ih godina, početak raspada Jugoslavije, početak ludila, njihov sin je u Londonu. Početak identitetskih zbrka, od jednom postaje važnije republičko državljanstvo nego nego jugoslovensko. Od jednom kreće akademija nauka, ludilo srbovanje i tako dalje, njihov sin iz Londona se javlja Rajan koji pita ga kao, pošto su oni iz Crne Gore, šta smo mi sad u ovoj haosu? Gdje je tu naša Crna Gora, gdje smo mi kao Crnogorci? I umjesto odgovora, Ranko mu pošalje jednu mapu s početka 16. vijeka, gdje se u jednom moru koja je Otomanska imperija vidi jedna tačka kao vrh igle, slobodna tačka crne gore i kaže mu e, to smo mi. Poslije namo nije trebalo više objašnjavati. Uh, Tanja, su super, super i <laughs> makar meni je pravo uživanje ovaj razgovor, ali vidim da da vrijeme i dalje ima tu opasnu osobinu da ide kao ludo. A mislim, nisam odakle još jednog važnog momenta, važne teme. Dakle, kad uh, prvo me zanima u kojoj je fazi vaš slučaj sa uh, u sporu sa Birnom. I ako smijem da primijetim taj detalj, pa i na tom spisku, na toj mapi ekstremistkinje su dominiraju. Skroz. dominiraju tako Saša je. Zeković, ja ne znam da li ima još neki muškarac. Ima, ima. Ima Saša, Pedja Vušurović, Nebujša Mrvaljević da, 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 da. i Draško Martinuvić. Eto, Ali četvore. dominiraju žene. Pet je pet, pet, pet žena i četiri su muškarci. Imate apsolutnu većinu. Pa... 呃。Uh Jako sporo idu ti procesi, ali to opet nije ni začuditi pošto pravo suđe očigledno ide paralelno sa političkom klimom. U Sarajevu mi očekujemo da se spoje svi predmeti, to je bio predme, predlog advokata Birna, negi prepostavljam da će oni ići tu na poravnanje, odnosno na obeštećenje, jer sam vidjela u odgovoru na tužbu da se njihov advokat poziva na praksu Evropskog suda da neko nije kriv ako nije znao jer Saravski Birn, oni će naravno napraviti oni distancu, to su i stavili u ovoj drugoj svojoj mapi, da nije bilo jasnih smjernica, ali su se oslonili na znanje lokalnih istraživača. Koje su oni odabrali? Koje su oni odabrali, naravno. A, ali suština je oni će ići na to i vjerovatno na obeštećenje. E, njihova advokat je tražio spajanje svih predmeta i to će vratno gledati da sakriju kao što svo ovo vrijeme oni pokušavaju to da sakriju. U šest država oni imaju svoje medije, televizije, radija, portale, nema šta nemaju, ni na jednom njihovom mediju, ni jedna informacija nije bila vezano za naše tužbe, nije ih malo, za ono što su radili, za njihovu u Ni na jednom. Oni također imaju sudski spor sa nekim čovjekom, ne znam, iz Srbije, koji je, koji ima plantaže, morihuane, ne znam u čemu se radi, nisam ulazil u to, ali se tuže sa njim svaku moguć, oni ih je tužio, svaku stavu stav, oni objavljuju, svu vrstu korespondencije komunikacije oni objavljuju. To ne da kriju. Kako ti to idu... objašnjavaš? Jer Birni je kriju do ovog slučaja, ali Birni je do ovog slučaja imao neku, makar u krugojima koji razmišljaju kao mi, prilično dobru reputaciju. Taj Birni je odabrao uh, troje saradnika uh, u Crnoj Gori koji su malo je reći kompromitovani. I sad dvije godine ili koliko već ima, tvrdoglavo istrajavaju na zataškavanju i kontrolište. Ovako, prva stvar, Sarajevski Birn, baš sam istražila sve što su radili, na istom su, potpuno na istom tragu kao ti ja. Potpuno isto. O tome i govorim. Dakle, Kad je uh, Birnje očigledno čedo Evropske unije i očigledno ih vrlo paze i čuvaju i od njih očekuju puno. Birnje uh, jedino napravio grešku i to ne malu nego kriminalnu koja ih košta kredibiliteta po regionu koliko god oni pokušavali da sakriju svoju sramotu a uh, napravio je kriminalnu kriminalnu grešku kad je u pitanju Crna Gora jer nisu birali novinare i urednike vrijednosno na koji način ne znam ne ulazim u to jer sam vidjela da Dušica Tomović je u Balkan Insightu već nekih desetak ili duže godina to nije nešto novijeg datuma a, uh, oni su očigledno napravili grešku sa izborom saradnika. Saradnici svi mi funkcionišemo na bazi sobstvenih vrijednosti i na bazi sobstvenog svjetonazora. A, uh, za Dušicu, Jelenu Jovanović, ja definitivno jesam ekstremistkin jer sam sve ono i mislim sve ono što oni ne misle. Mi smo dva pola. U potpunosti. E sad, iz njihove glave... Uh, iz glave ljudi koji su vjernici SPC-a, Za jednu barem od njih znam pouzdano Da ona ima i duhovnika Da se ona ispovjeda i tako dalje Iz njene glave ja sam ono zapadno zlo E sad ne može napisati zapadno zlo U mediju koji podržava zapad Ali će mi prilijepiti vjerska ekstremistkinja Problem taj cijeli je bio Opet kažem Niko nije prošao Nema veze što su ovo dezinformacije u ostalom, rusko-srpski uticaj Jeste na bazi dezinformacija na bazi laži i na bazi propagande niko sa uslovno govoreći ove strane koja je protivnik ovog oslobođenja od antifašizma, nije prošao, a da ga nisu udarili. Oni su tu locirali ko njima najviše smeta, tu je sigurno bilo i ličnih animoziteta, pa ovoga ne volim, daj da ga dopišemo, bilo je i toga. Kroz drugu mapu je viđano da oni nisu imali metodologiju, nisu imali nikakve smjernice, nego je neko sjeo napravio listu i ovo i dao da na to dokaže, niti je umjela, niti je mogla i tu je ispao skandal. Birn to gura po tepihu od samog početka, kaže vam, ni na jednom jedinom portalu, nijedna informacija nema. Mislim, ja sam obavjestila sve njihove donatore da smo ih tužili. I to sam i napisala u mailu. Znam da vam ovi sigurno neće reći. Evo vam u prilogu tužbe da znate da su tuženi redovoga što su radili. Više puta sam pisala pismo Denisu Đidiću, slova nikada dobila nisam. Slova. Oni su imali upite, pitanja, otvorena pisma. Ne, reakcije kompletne regionalne javnosti. Pritom, i to ću da kažem, kao što je pola Crne Gore čutalo na mizogene napade žena iz javnog života, tako je polovina Crne Gore čutala i na podmetačinu Dušica je Tomović i Jelena Jovanović Oni su čutali. Strukovna na su na nekoj konferenciji za štampu gdje ih je kolega Duško Mihajlović pitao, konkretno direktorat za medije i Rajo Kračković, pitao ih je zašto su prečutali. Rajo Kračković je javno rekao uh, kako on to vidi kao vrijednostne sudove Jelene Jovanović i oni neće da se miješaju između novinara kad se između sebe napadaju. Ja, nisam, ja nemam sa Jelenom Jovanović ništa, kao ni sa ovom drugom. Ništa, ne sve prijateljstvi i svetonazor Mi čak nemamo ni zajedničke prijatelje Mi nemamo zajedničke aktivnosti Zajednička interesovanja Fizički se nismo sreli barem deceniju Mi zajednički nemamo ništa Ja sukob sa njima nemam Ono što imam to je napad i podmetanje Ja i ovih još osam ljudi Dakle, to ne može biti sukob medija, niti sukob novinara, da je vrijednostni sud, to znamo svi, ali taj vrijednostni sud je morao da bude osuđen zato što je laž. Svi oni koji su na ovaj način relativizovali, u stvari su ostali saučesnici Crnogorskog birna i njihove petljavine, apsolutni saučesnici i podržavoci. Ćutanje znači saučestvovanje. S tim u vezi i imajući u vidu ponašanje na domaćem terenu, imajući u vidu ponašanje stranaca i doma, donatora i onih koji su bjerni pozvali nedavno na konferenciju. Na konferenciju. E, da li ti prođe kroz glavu ponekad mislao da je ovo vrijeme u kome se sa ovakvim pravosuđem i sa ovakvom medijskom scenom i čak većinom u društvu jednostavno ne može da pravde? Pravda je jako spora, ali dostižna i ja strašno vjerujem da ćemo mi do pravde doći. E, to će da bude jedan dugi proces, jer uh, uzmite štap i uh, zabrljajte baru. Zamutit će se. Ono što vi uradite za 4 sekunda, treba će jedno tri sata da se nataloži, da se sve vrati na normalu. Uh, mi trpimo već 4 godine kontaminaciju javnog prostora, upravo brljanje bare, a porušeni su svi mogući sistemi vrijednosti zaista jesu normalizovane nenormalne stvari nenormalne stvari vratit će se na svoje, ali će trebati vremena. Ja sam ambasadorki Popi poslala pismo u ponedeljak, stavila sam komesara iz Brisela na CC, ja nju u pismu direktno pitam. S obzirom da Europska komisija prije godinu dana sama se javila, oni su rekli da budno prate šta se dešava i da od organizacija civilnog društva očekuju odgovorno za izgovoreno. Godinu dana više se Evropska komisija čula nije. Nakon godinu dana su organizovali konferenciju. Čitava ta konferencija je jedno stravično podmetanje, jer nije napravljena konferencija da bi se tamo ljudi bavili medijskom pismenošću. Ta konferencija je napravljena da bi se promovisao Birn i da bi se govorilo o njihovom kredibilitetu. A, Crna Gora ima časnih ljudi. I Crna Gora se ugasiti neće Nije Crna Gora samo ona identitetska priča, crkva, jezik, ne znam, nacija. Nije samo to. Crna Gora i crnogorski identitet su prije svega vrijednosti. A to je poštenje, čojstvo, otvaranje vrata svakom nevoljniku da uđe i da mu pružimo pomoć. Za mene je Crna Gora to. Crna Gora je ona žena, gledao sam tvoje gostovanje na televiziji, koja se ne izjašnjava kao crnogorka u identitetskom smislu, Ali u vrijednostnom smislu, u smislu čojstva, apsolutno jeste. Tako je. E, i sad hoću da kažem, na toj konferenciji sam vidjela za mene jednu jako bolnu stvar. Osoba koju beskrajno cijenim, a, morala je biti tu, morala je biti na toj konferenciji, jer e, poslovi egzistencije, ja imam razumijevanje za to, ta osoba ništa nečasno na svijetu nije uradila, ali morala je biti tu i jednim dijelom je prevarena kao i brojni drugi koji su tu bili. I ta osoba i razne brojne osobe su stale uz nas da nam daju podršku. Na kraju sam tu osobu vidjela na terasi, nije htjela da prisustvuje panelu gdje su govorili birnovci o kredibilitetu, na terasi je plakala. Neću se pomenuti ime. Neću, zato što znam da samo vrlo dostojanstvena osoba, znam da ne bi voljela. Na kraju došli smo u situaciji da ja nju utješim, jer ja sam shvatala zbog čega ona plače. Ona je plakala zato što se osjećala iskorištenom, uprljanom, jer to nije njen svijet. Ona nikad u životu ne bi podržala biršta više, reagovala je kad se ovo desilo, ali Evropska komisija dovela ljude u jako neugodnu, nezavidnu poziciju da prisustuju nečemu, jer konferencija o medijskoj pismenosti je važna stvar u eri dezinformacija ali je vrlo podmuklo umetnuti šest birnova na glavnom panelu tako da ova konferencija ambasadorka Popa nije tražila konferenciju da bi se govorilo o medijskoj pismenosti nego radi birna Isto, oni su to organizovali zajedno sa CDT-om CDT na sajtu nije postavio da organizuje tu konferenciju sigurna sam da im nije bilo drago ali su prihvatili Es, ja mogu to da kažem Ja nikad ne bi prihvatila takve stvari Ne postoji novac i ne postoji saradnja Koja može da uslovi Da pogazim sobstvene vrijednosti Ja ću se uzdržati Od nečega što sam htio da kažem Da se vratimo na onu dobru osobu Koja je emotivno to ispoštovala može. Da se e, ne bojimo samo, samo još jednu rečenicu reći Pa ćemo se vratiti na, na, na nju Jer će to biti još ljepši kraj od ovoga Što si sad rekla Dakle ja od te, od tog jade i bijede, kojima neću ime pomenuti, imamo neko pravilo, kao što ne pominjemo političare tipa Dajkovića ili Marka Milačića na anteni, za nas oni ne postoje. Tako ne, jednostavno izbjegajamo da pominjamo ova imena koja su nekim čudom postala važna, a zapravo su dio doturači do službenog lista onoga što škaljarski klan ili ne znam ja ovaj koja druga kriminalna organizacija želi da bude objavljena. Dakle, prezrenje. Ali moje najdublje prezrenje je prema strancima koji su ovdje na visokim pozicijama ponašaju se poput Oane Kristine Pope, Timonije, letećih holandeza koji finansiraju štampanje tog smeća i tako dalje i tako dalje. sad se vraćamo na užavu dok ima osoba u Crnoj Gori koji imaju stida, a ima ih puno, na toj konferenciji sam to vidjela, Darko, Crna Gora će postojati. To su nosioci. Pod, ne, ne mislim samo na njih, nego ljudi vrijednosti. Oni će sačuvati Crnu Goru. Ona je iskra u kamenu, pojavit će se. Jer sve toliko se nagomilalo, toliko je prljavštine, toliko je gliba. Živimo u glibu za koje nismo krivi ali živimo u glibu. Ozdravljenje mora početi. Otpor mora početi. Ovo nije stvar otpora a, određenom političkom sistemu. Ovo je otpor a, nabacivanju nevrijednosti, konstituisanju novog vrijednostnog sistema i promjeni kolektivne hemije. Potpuno sam sigurna, jer kažem, poznajem previše dobrih ljudi da bih mogla da prihvatim da Crne Gore neće biti. Biće je jer ima dobrih ljudi, a oni su nosioci tog crnogorskog identiteta koji je vrijednosan i ona zbog koga možemo se ponosimo. Ne ponosimo se mi samo radi štamparije. Gdje smo bili drugi u svijetu. Ne ponosimo se samo radi nekog čojstva i našto koje je postojalo, radi naših bitaka. Imamo i danas čime se ponosimo. A vjerujem da će svi ovi ljudi u jednom momentu istupiti. I to vrijeme se približava. Hvala ti za gustavanje na drugačije radioze. veliko hvala tebi. Bilo je to Tanja Pavićević, moja koleginica i građanska aktivistkinja. Vama poštovani slušalci, hvala na pažnji. Prijatan dan vam želim. Navijajte večeras za lavice. Do tada ne mijajte frekvencije, čitajte naš portal. Znate da je to najbolje za vaše mentalno zdravlje i savršenu informisanost. Slava Ukrajini i da je vječna Crna Gora.